Tihomire Stojkoviću, ovo je dama koja te uznemiravala anonimnim telefonskim pozivom. Lele, ti li si toj bre? Ona lično, gospođica Roska. Sram te bilo. Molim se me zaštitite od ovog čoveka. Zar ti priliči u te godine, ti mene uznemiravaš seksualno, gospođa? Ovi pozivi nisu imali erotski naboj. Ovdje je pominjano oteto i prokleto, je li tako? Dakle, gospođice Roska, hoćete nam odgovoriti šta je to oteto, pošto je gospodin sam ovdje izjavio da se osjeća prokleto. Dakle, šta je to oteto? Ćup, pun zlata i nakita. Iskopao i odneo. Sedi dole! Ja sam htjela samo da vrati zlato vlasniku. A ko je tebi to rekao? Videla sam. Šta si, bre, ti videla, bre? Šta trubaš tu, gospodin, bre? Tišina! Jer ti hoćeš da ja tebe izbacim, a? Ima da tu sediš i da čutiš. Gde ste to vidjeli? U viziji. Ti to ozbiljno? Ja znam, gospodin sudio, da vi podcenjujete moje ekstrasenzualne sposobnosti, ali meni se ukazuju stvari, ja sam ga jasno vidjela. Šta si vidjela? Vidjela sam kako ispod starog hrasta iskopao ćup, naprtio na leđa i otišao u noć. Ispod hrasta? Ispod hrasta. A da to možda nije bila tužna vrba? Ga sam sudio, sve je ovo tužno i žalosno. Nije bila vrba, bio je hrast. Gospod sudija, da li mogu da nešto ja kažem na ovu zakonom zabranjenu vračaru? Gospodja, ja sam već priznao ovde moje iskopavanje ćupa i ja ću da ga vratim na mojega dedu. Ti si malo zakasnila s tvoju prijavu, znaš? Čijeg dedu? Mog dedu. E, daj ga tu je. Jeli, pa ćeš sada da uzmeš od tuđeg dede da daš tvome dedi. Pazi, bogati, što ne vratiš onome od koga si uzeo? Kome je uzeo? Trajku Gavriloviću. Starom Trajku? Stari jeste, ali ga je davno zakopao, ovaj je došao, otkopao i sad će da ga da svome dedi. Sedi! Pa dobro, jao, pa koliko si ti to čupova iskopao, crni Tihomire? Gospod sudija, ja nemam reći, ova žena je luda bre, ona bre, radi sa skuglu, sa pokojnici priča, pa nije normalna bre. Dosta. Da li ti poznaješ tog Trajka? Poznajem, znamo i plac, a i hrast gde je. A da li bi mogla da meni pokažeš to mesto? Mogu.